Početak ove 2019. godine u Radničkom su obeležili odlasci igrača. Iskusni vezisti Denis Ristov i Jordan Jovanović karijeru nastavljaju u inostranstvu. Ristov u Sileksu iz Kratova u Makedoniji, a Jovanović u Albaniji. Ispisnice su zatražili i mladi igrači Nikola Vučetić i Marijan Milinković. U klubu se ništa ne prepušta slučaju, već je napravljen plan za dalji rad. 21. januara bi trebalo da bude to prvo okupljanje. Ono što nam nije drago je očigledno da ćemo imati neke kadrovske promene u smislu da su nam neki igrači na putu da odu iz kluba. Nažalost, mi nismo toliko finansijski moćni da možemo da platimo ono što nudi druge, ali ćemo pokušati da afirmišemo neke mlađe igrače i naravno naša želja i naš cilj je povratak u ono takmičenje za koje mislim da nam pripada, to je ta prva liga ili po rangu druga po kvalitetu. Borit ćemo se, nažalost, kao što svi znamo, u Srbiji ne zavisi sve od ekipe i od tih sportskih dostignuća, od fudbala, ima tu i mnogo toga što nije dobro, ali mi ćemo pokušati da tim sportskim načinom dođemo do onoga što želimo, a to je eto, taj rezultat i povratak u prvu ligu. Situacija u srpskom fudbalu nije ni malo ružičasta. U subotu se ugasio jedan od najstarijih klubova iz ovog dela Srbije, Niški Sinđelić, koji je formiran daleke 1918. godine. Iz tabora belih poručuju navijačima Radničkog da nemaju razloga za brigu zbog ovih odlazaka. Klub već razmišlja o dovođenju adekvatnih pojačanja. U toku su pregovori sa jednim iskusnim vezistom, bivšim igračem Niškog, Radničkog i Jagodine. O tome opširnije narednih dana.